Prvi put podršku iz crnogorskog agrobudžeta dobijaju i voćari. Tako će preko različitih programa moći da računaju na 50% od ukupnih investicija u ovoj oblasti. To raduje i jagodara Dejana Miranovića koji ističe da se suočava sa problemima čuvanja i skladištenja voća. Sve te voćne vrste koje se proizvode nije bitno na ovom našem prostoru, one se bukvalno rečeno plasiraju, konzumiraju odmah posle branja. Znači nemamo mogućnost nekog plasmana u kasnijem periodu, nego uvijek imamo to i onda dođe u momentu zagušavanja na tržište i do pada nekih cina. Mislim da je rešenje za problem svih voćara zapravo da apliciraju kroz program MIDA za, recimo, za formiranje i izgradnju takvih jednih kapaciteta i kroz nešto što je preporuka Evropskoj uniji, a to je jedan savremeni vid udruživanja. U udruživanju su uspješni vinogradari, ali je i njima potrebna nova oprema za proizvodnju i čuvanje vina. Obzirom da je hiperprodukcija vina, da je velika konkurencija vina na tržištu, tako da nam je nabavka te moderne savremene opreme za preradu i proizvodnju vina neophodna da bismo zadovoljili određene standarde. Došli smo u situaciju da naša poljoprivredna proizvodnja u Crnoj Gori, što realno nije jedino naš problem, nego i svih zemalja u okruženju, se zasniva na nekoj tradicionalnoj proizvodnji. Znači, stvara se osjećaj kao da nedostaje upravo edukacije. U Ministarstvu poljoprivrede predvidjeli su i programe edukacije, ali ističu da je udruživanje, odnosno ukrupnjavanje gazdinstava i obradivih parcela najbolji način da se računa na pare iz agrobudžeta. Najavljuju i drugačiju poresku politiku. Da oni koji imaju poljoprivredno zemljište, a ne obrađuju ga, plaćaju porez na to zemljište. Onaj koji koristi ili daje u zakup da bude oslobođen poreza. Novi zakon o poljoprivrednom zemljištu očekuje se do kraja godine, a ukupan agrobudžet za ovu godinu je gotovo 20,5 miliona eura.